Juniorski reprezentativci Srbije ozbiljno su shvatili prvog protivnika na svetskom prvenstvu u Brazilu, selekciju Angole, i izvojevali pobedu od 31-14. U Uberlandiji nije bilo neizvesnosti za razliku od prva dva duela evropskih selekcija u grupi u kojoj se nalazi i Srbija. Afrikanci su postigli samo 3 pogotka u prvom poluvremenu, a pobednik se mogao naslutiti već posle 8 minuta na 5-0, kada je selektor Angole zatražio timeout u želji da njegovi puleni postignu prvenac. Selektor Dejan Perić dao je šansu svim momcima, najefikasniji bio je Mladen Šotić sa 5 pogodaka. U narednom susretu našu reprezentaciju očekuje duel sa ekipom Portugala. Šampionat je započeo nedelju pobedom domaćina Brazila nad Japanom 31-30, a reprezentacije će se za titulu svetskog juniorskog prvaka takmičiti do 1. avgusta.